Novica Negovanović bio je srpski harmonikaš, pjevač i kompozitor narodne muzike. Rođen je 1945. godine u Adranima, kod Kraljeva. Već sa 5 godina iskazao je svoj talenat za muziku, što i ne čudi jer je odrastao u muzičkoj porodici. Naime, njegovi otac i stric svirali su harmoniku. Novica je prvi nastup imao u prvom razredu osnovne škole. Sa stricem i ocem svirao je na mnogim priredbama i veseljima. 1966. godine, dakle sa svojih 21 godinu, na takmičenju harmonikaša u Soko Banji dva puta osvaja prvo mjesto kao solista i kao duet harmonika, čime je ponio titulu prve harmonike Jugoslavije. 70. godina Novica Negovanović je bio među najpopularnijim jugoslovenskim harmonikašima, kada su i nastali neki od njegovih najvećih hitova, što pjevanih, što instrumentalnih. Svojim virtuoznim izvođenjem izvršio je značajan uticaj na mlade harmonikaše. Ipak, u nastavku karijere više se fokusirao na pjevačku nego na karijeru harmonikaša. 10 godina radio je kao glavni muzički urednik u produkciji gramofonskih ploča i muzičkih kaseta. Od 1989. do 2003. godine živio je i radio u Americi. U svojoj dugogodišnjoj karijeri učestvovao je na mnogim festivalima, turnejama, koncertima i humanitarnim koncertima, kako u zemlji, tako i inostranstvu. Komponovao je i za sebe i za druge. Na kraju ovog videa pogledajte njegovu diskografiju. Vrijedi istaći pjesme Jedna rijeka u mom kraju, a najveći hitovi koje je komponovao za druge su pjesme Janjičar za Cuneta Gojkovića, te Ko se jednom napije vode sa baš čaršije za Safeta Isovića. Komponovao je još i za Nedeljka Bilkića, Dušicu Bilkić, Lepu Lukić, Borus Pužića Kvaku, Tomu Zdravkovića, Gordanu Stojićević i brojne druge. Preminuo je 9.8.2021. godine od posljedica zaraze koronavirusom.